Da li će se neko izviniti za ovo? Smjena je na pomolu. Kao što znate, inicijativa je podnešena parlamentu. 30 ljudi će dati presudan doprinos padu ove anticrnogorske vlade. Da. Dakle, ko će da odgovara za ove tenzije u Crnoj Gori? Dok ste vi mjesec dana varali ovaj narod, pokušavali da političkom korupcijom pridobijete nekoga, otvorili konkurs za političku korupciju. Ovako su iz redova vladajuće većine reagovali nakon što je opozicija uoči današnje sjednice parlamenta povukla inicijativu za glasanje o nepovjerenju aktualnoj vladi koju je predala krajem novembra. U zajedničkom saopštenju opozicione partije poručuju da su uvjerene da će nakon najavljene inicijative Demokratskog fronta o skraćenju mandata Skupštini doći do formiranja nove parlamentarne većine, a tako i do neophodnih pretpostavki za pad vlade i razrješenje predsjednika Skupštine. Isto su ustvrdili i na plenumu. Nećemo biti mnogo stariji, a ova parlamentarna većina neće držati građane kao taoce svoje politike. I za danas ću se zadržati samo na ovoliko observacija jer imamo razloga zašto ćutim. Iz nekih opozicionih klupa stiglo je ipak izvinjenje. Ja bih u ime Liberalne partije kao jednog od potpisnika prijedloga za izglasavanje nepovjerenja vladi htio da uputim izvinjenje cjelokupnoj javnosti kojoj smo dali lažnu nadu da će danas ta katastrofalna, nikakva, najgora vlada u istoriji Crne Gore, 42. vlada, pasti. Ovo je danas fijasko opozicije i fijasko... Ovo je fijasko opozicije i fijasko Demokratskog fronta. Sa druge strane, iz DF-a tvrde da se danas pokazala ispravnost njihove inicijative da se rasprava o nepovjerenju vladi stavi na početak dnevnog reda sjednice. Još jednom su pozvali kolege iz parlamentarne većine da odmjere snage na izborima. S obzirom da su potrošene sve druge opcije koje se tiču naših predloga za izlazak iz krize, predložili i posljednju, onu suštinski demokratsku, a to je da vratimo mandate građanima kad već ne možemo da se dogovorimo. Na sjednici se potegla priča i o tome kome su se nudile pare da nepovjerenje vladi izglasa sa opozicijom, ali zašto vicepremijer Abazović nikada nije otkrio komu je nudio 21 milion da ne uđe u vladu sa strankama aktuelne većine. Ja bih volio da znam gdje je to kad koji predavao, razgovarao, ko je nudio desetine miliona. Neki su pokušali da nanesu štetu nekima, aludirajući da bi oni mogli biti ti koji se dogovaraju za te desetine miliona. Jednom ovdje nudile pare, zna se u kom iznosu i zna se kome. Iako se Joković ne sjeća, sjećamo se svi mi ovdje zajedno i sjeća se čitava Crna Gora. To je 21 milion eura. Ja molim pred građanima Crne Gore sve one koji su govorili da neko pregovara da uzme novac, milion, jedan ili 21, ili jedan euro, da izađe pred građane Crne Gore imenom i prezimenom, da kaže ko je taj poslanik Skupštine Crne Gore koji je pregovarao da uzme novac, nebitno kakva je odluka u pitanju. Ako se ne obrazloži i ne ponude dokazi, konkretne informacije, ko, kad i gdje je pregovarao da uzme euro, milion ili 21 milion da glasa za bilo koji akt u Skupštini Crne Gore, ja ću to smatrati, poštovani građani, a nadam se i vi, političkim kukavičlukom i praznom pričom. Evo da i ja ponudim gospodinu Konataru da stisne petlju i skupi hrabrost i građanima Crne Gore jasno saopšti ko je njegovom partijskom šefu ponudio 21 milion eura.
Naposljetku poslanici su usvojili dnevni red sa nekim izmjenama. Predsjednik Skupštine Aleksa Bečić pozvao je odbore da u narednim danima intenziviraju rad. Ipak poslanik SNP-a Vladimir Joković rekao je da će u odboru za ekonomiju biti ozbiljnih problema zbog obimnosti materijala i činjenice da su mnogi poslanici članovi više odbora.